jedan pješački prelaz van kružnog toka, a drugi svega nekoliko metara dalje na njegovom početku. I tako već dvije godine otkad je rekonstruisana raskrsnica gdje se sijeku bulevari Pera Ćetkovića i Veljka Vlahovića na starom aerodromu. To zbunjuje pješake, što nerijetko predstavlja problem onima za volanom. Pješaci će preći kolovoz ili na jednom ili na drugom pješačkom prelazu. Oni imaju oznake koje im omogućavaju to. Dakle, oni neće kršiti bilo kakve saobraćajne propise. Čarapić podsjeća da svaki pješački prelaz mora biti označen i horizontalnom i vertikalnom signalizacijom. Ovdje postoji i vertikalna i horizontalna signalizacija, ali vertikalna signalizacija se odnosi prvenstveno samo na jedan pješački prelaz, a ne na ovaj drugi koji je paralelan sa važećim. Iako je tokom ljeta preko dana bolja situacija jer je zbog vrućine manje pješaka, problemi za vozače nastaju uveče kada stanovnici starog aerodroma krenu u šetnju. Ne znamo s koje strane će nam izbiti neko od pješaka, kad treba zakočiti. Djeca kad ne iđu s ove strane, to je katastrofa, iskreno da kažem, ali ne znam da ako to riješe. Jer ovo je, znači to, samo malo farbe i da se završi. To je najmanji problem. Iz glavnog grada obećavaju da će riješiti problem, ali ne preciziraju i kada. U cilju trajnog rješenja navedenog problema i bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju, Gradski sekretarijat za komunalne poslove i saobraćaj će u narednom periodu u saradnji sa preduzećem Putevi DOO, koje je zaduženo za održavanje puteva na teritoriji glavnog grada, preduzeti odgovarajuće mjere u smislu uklanjanja nevažećih oznaka horizontalne saobraćajne signalizacije sa kolovoza, struganjem površina ili eventualnom ugradnjom novog habajućeg sloja. U međuvremenu i vozači i pješaci treba da budu oprezni i da vjeruju u obećanja.